الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo, kitabu tauhid. Kitabu tauhid znači pitanja tauhida. Pa predlažem da se dobro pripremite, uzmete olovku i papir i da zapisujete, a ja ću znači povremeno diktirati, a povremeno ću se zadržati na nečemu, jel tako, što osjetim da općinije treba objasniti. A ako ja ne osjetim da nešto općinije treba objasniti, a osjetite vi da bi trebalo neko dodatno objašnjenje i širi komentar na nešto što se spomene ili nešto vam nije jasno, onda znači nekim znakom i šaratom i tako dalje stavite mi znanje da imate neku nešto nejasno, da treba zaustaviti i da treba to pojasniti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da podari bereket i da vas nagradi prije svega za sabor i za pažnju koju posvećujete ovdje dersu i mudernisu. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi i da podari bereket, a vi to sve, znači što se bude diktiralo, lijepo zapišite i vidjet ćete u tome veliki bereket poslije, kad se budete sjećali ovih dersova i razmišljali o njima i kad budete onaj u situaciji da ne možete da se sjetite kako ono bi, šta ono bi, a ti otvoriš svoju teku fino i nađeš šta bi, kako bi, i ta teka i to što si zapisao vratit ćete na ovaj trenutak. Sjetit ćeš se svakog detalja, vratit ćete na ovaj trenutak, pomoći će ti da vratiš znači memoriju na ono što je danas ovdje između nas bilo. Osim toga, na kraju ovih dersova ćemo pokušati da napravimo nekakve ispite. Vi danas poslije podne trebate ovo da čitate, jel tako, i da učite ovo što ste sad zapisali, a nećete imati iz čega i nećete imati onaj način i metoda ako to lijepo ne zapišete. Pa prvo, znači što spominje šejh Salih Fauzan rahimahullah u svom kitabu Tauhidu kojeg mi ovdje čitamo, a pitanja iz akide koja ne budu spomenuta ovdje, a budemo ih smatrali onaj, ćemo iz drugih dijela i od drugih šejhova nadomjestiti. Prvo pitanje koje spominje jeste skretanje ljudi sa pravog puta. Pa prva rečenica i konstatacija je vama svima dobro poznata. Kaže, Allah subhanahu wa ta'ala je ljude stvorio radi toga da njemu uzvišenom ibadet čine, da mu robuju. I radi toga ih je obskrbio. Kaže uzvišeni, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Tri ajeta iz sure Ad-Dharijat od 56. do 58. koja glasi otprilike u prevodu značenja ovako: nisam stvorio ni džine ni ljude ni zbog čeg drugog osim da mi ibadet čini. Ili stvorio sam džine i ljude, bolje ovako, stvorio sam džine i ljude samo da mi robuju, u zagradi ibadet čine. Stvorio sam džine i ljude samo da mi ibadet čine. Ne želim od njih opskrbe, niti da me hrane. Allah je obskrbitelj, silni i jaki. Znači, Ad-Dharijat 56 do 58. ajeta. Znači, tri ajeta, 56 i 57 i 58. Silni i jaki. Zulkuva, jaki. Al-Matin, moćni, silni. Ad-Dharijat. Braćo, znači, iz ovih ajeta vama je dobro poznato. Nijedan ders iz Teuhida ne može proći bez ovih ajeta. Tako, u njima se očituje, kroz njih se očituje radi čega je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio stvorenja, stvorio čovjeka, stvorio ih da Allah subhanahu wa ta'ala ibadet čine, da se njemu pokoravaju i da njemu robuju. Mi nećemo ovdje ulaziti u šire tefsire, jel tako? Ali možemo spomenuti, znači, predaje ili predaju koja je na neki način odabrana kod Ibn Kesira. Možete spomenuti, znači, ovdje da mi robuju od Ali radijallahu an, da mi robuju znači da im naređujem i da im zabranim. E zato sam im stvorio da im naredim i da im zabranim. Možete to dodati.
u tefsiru, od Ali radijallahu an, bilježi Ibn Kathir u tefsiru, od Ali radijallahu an, ovo da mi robuju znači da im naredim i da im zabranim. Ovo značenje podržava drugi ajet gdje kaže uzvišeni ejahsebul insanu an jutrake suda u suri Qiyame. Je li tako? U suri Qiyame kaže misli li čovjek da će biti ostavljen suda sam sebi. U tefsiru suda da mu neće biti ništa naređeno ili zabranjeno. Zar misli čovjek da će biti prepušten samome sebi? A stavite u zagradi tefsir to, prepušten sam sebi. Tefsir toga je, samo stavite riječ tefsir, znači to se tefsiri kod mufesira, to prepušten sam sebi, stavite riječ tefsir povlaka, da mu neće biti ništa naređeno ili zabranjeno. Ajet 36, Qiyam. E sad pitanje. Na što upućuje sa ovaj govor? Svi ovi ajeti, ovi tefsiri, ovi ajeta upućuju na jednu stvar. A to je, i to zapište, upućuju na činjenicu da je čovjek u svojoj fitri i po svojoj prirodi stvoren na tevhidu. I da je svaki čovjek u osnovi muvahid. To jest, tevhid je njegovo prirodno stanje. A širk je novonastalo neprirodno stanje čovjeka. Tevhid je prirodno stanje čovjeka. A širk je novonastalo neprirodno stanje čovjeka. Je prirodno stanje čovjeka. Neprirodno. Znači širk je neprirodno stanje čovjeka. Tako svaki čovjek u svojoj prirodi muvahid. Vjeruje Allaha subhanahu wa ta'ala. Potvrđuje Allahu subhanahu wa ta'ala uluhijet. Potvrđuje Allahu subhanahu wa ta'ala pravo da on jedini ima pravo da mu se ibadet čini. E to vam je značenje ovih riječi, jel tako? Svaki čovjek u prirodi to potvrđi. E kad dođe u situaciju da se promijeni kod njega to i taj odnos prema Allahu i da ne potvrđuje i neće da ibadet čini Allahu, onda on izišao iz... Znači on je neprirodno stanje, bolesno stanje. Jel tako? Vanredno stanje. Promijenio je svoju osnovu, ono na čemu ga je Allah stvorio, jel tako? Izišao je iz onoga na čemu je stvoren. Sad je postao tak nenormalan. Da vam jednostavno, muvahid je normalan čovjek, a mušrik je nenormalan čovjek. Jesu shvatili? Znači, na to upućuju ovi ajeti. Razumijete, bro? Znači, muvahid je jedan normalan čovjek, a mušrik jedan nenormalan čovjek. Izišao iz svoje prirode. Nije više na onome na čemu ga Allah stvori. Dokazi za to, suri Rum, jel tako? فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللَّهِ الَّتِي فَتَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Značenje, prevod do značenja, okreni svoje lice ispravnoj vjeri, čistoj vjeri. Fitri, iskonskoj prirodi na kojoj je Allah ljude stvorio. Okreni svoje lice čistoj, ispravnoj vjeri. Fitri, iskonskoj, fitri, pa staviš u zagradi, šta je fitra? Iskonskoj prirodi na kojoj je Allah ljude stvorio, nema promjene u Allahovom stvaranju. Znači Allah i dalje ljude stvara na ovoj istoj fitri. Nije promijenio. I dalje Allah subhanahu wa ta'ala stvara ljude na ovoj istoj čistoj iskonskoj fitri. Nije promijenio. Nema promjene u Allahovom stvaranju. Zatim kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam u hadithu od Abu Hurajre koji je u oba dva sahiha. Kad kažemo u oba dva sahiha, i Buhari i Muslim, tako kaže kullu mevludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Svako dijete se rodi na fitri. Ovdje yuladu ala fitra, znači na toj poznatoj fitri, iskonskoj prirodi, čistoj vjeri, jel tako? Svako dijete se rodi na čistoj vjeri. Pa ga njegovi roditelji, mi ćemo ovdje reći, poduče da bude židov ili da bude kršćanin ili vatropoklonik. Na što ovo isto tako upućuje? Da je svako u osnovi šta? Muvehid. Svako je u osnovi normalno, je li tako? Muvehid. Pa ga poslije drugi nauče da bude nenormalno, je li tako? Nauče da bude židov, nauče ga da bude kršćanin ili da bude vatropoklonik i tako dalje. Da bude nešto drugo.
Ovdje je u pitanju pojedinac. Svakog Allah pojedinačno stvori na vjeru. Ali i ljudi općenito od Adema alejhi selam do danas. Ljudsko društvo općenito. Začeto je i njegov početak, njegova osnova je na čemu? Na tevhidu. Bili su ljudi od Adema alejhi selam na islamu. Jel' tako? I osnova je da su ljudi, kad je Allah stvorio, bili muslimani, jel' tako? Na islamu su bili sve dok nisu skrenuli. Znači i ljudi općenito kao pojedinac koji je u osnovi muvahid pa poslije skrene i pokvari tu svoju fitru. Jel' tako? Tako isto ljudska zajednica kompletna bila je u početku na islamu dok nije skrenula, jel' tako? Dokaze za to u suri Bekara, ajet broj 213, stoji kana nas ummetan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin. Bili su ljudi svi jednog na jednom ummetu, svi iste vjere. Jel tako? Svi su ljudi bili jednog ummeta, iste vjere. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala poslao poslanike sa radosnim vijestima i opomenom. Postavlja se pitanje. Primjećujete ovdje što? Postavlja se pitanje. Ljudi su bili na jednom milletu jedne vjere, a Allah im onda poslao poslanike. To im je Allah subhanahu wa ta'ala poslao poslanike. A na to upući onda dodajte drugi kirajet. Ubej ibn Ka'ba. Gdje kaže... Bili su ljudi jedne vjere ili jednog umeta na jednom umetu, kako god hoćete stavite, pa se razišli, fahtalaku, pa su se razišli. Što znači ovo razišli? Skrenuli su. Je nemoguće da se raziđu, a da opet svi budu na istini, jel tako? Čim se raziđu, neko je skrenuo, jel tako? Fahtalaku, pa su se razišli, odnosno skrenuli su. Feba'ata Allahu nabiyyin. Pa je onda Allah poslao poslanike. Dobro. Koji se razišao? Kad su se razišli? Kad je to desilo? U vrijeme Nuha, odnosno Nuhov narod je taj prvi koji je se razišao, odnosno prva zabluda. Prvo skretanje u širk. Prvi put se desio širk tad. Sve su dotad ljudi bili na fitri. E tad se desilo skretanje. Zalutalo Nuhov narod. Zato je Nuh bio prvi poslanik. Jer nije Allah poslao poslanika dok nije bio širk. Kad je bio širk, poslao je Allah subhanahu wa ta'ala Nuha. Zato je on prvi poslanik. Inna auhajna ilajke kema auhajna ila Nuhin wa nabijina min ba'dih. Kaže, mi smo objavili tebi kao što smo objavili i objavljivali Nuhu. Pa je prvo spomenut Nuh i vjerovjesnicima poslije njega. Znači, svi su poslije njega. Pa je prvi Nuh. Prvi je Nuh. Ovo što brat reče je predaje od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma. Kaže, između Adema i Nuha alejhi selam je 10 stoljeća. Svi su bili na islamu. Ovo potvrđuje i ajet u suri Unus. Kad kažemo ajet, reći ćemo broj ajeta, ali to nije, to je najčešće samo dio ajeta. Je li tako? U suri Unus, to je ajet broj 19. Kaže Yunus 19. ajet. Kaže: "Wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu." Bili su ljudi jednog ummeta razišli. Ovo nije hadis, nego predaje Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu. On govori a da je tako bilo, znači tefsiri, njegov tefsir na ajet. Jel tako? I nije on rekao da je to čuo od Resula sallallahu alejhi ve sellem. Mada mi možemo reći da u ovakvim stvarima, jel tako, ima propis kao da je čuo, jer ne može govoriti tek tako, jeste razumjeli? Ali ipak moramo biti dosljedni. Nećemo reći hadith, nego tefsir Abdullah ibn Abbas. Pa, znači, da li je to tako, znači da to nije baš bilo dugo za njihov životnu dob i tako dalje, mi nećemo sad ulaziti u to. Znači, odvelo bi nas to rasprava, možda jest, možda nije, ja znači nemam nekog sigurnog šerijatskog dokaza za to, osim što je Nuh alejhi selam, jel tako, boravio među svojim narodom 950 godina, jel tako? Znači, šta
Šta to znači? I oni boravio u svom narodu, pozivao i sad odvraćao ih od širka 10 stoljeća, jel tako? Međutim, nećemo ulaziti u to. Ima mjesta, može se tako posmatrati, ali ne mora da bude, tako. Inače, poznato da su prijašnje onaj generacije, jel tako, duže živjele i tako dalje od generacije koje su došle poslije. Dobro. Znači, sebeb slanja poslanika je njihovo skretanje ljudi. Sebeb slanja poslanika je skretanje ljudi sa tevhida u širk. Tako su Arapi bili na vjeri Ibrahima a.s., znači na islam, sve dok nije došao Amr ibn Luhaj. Dalje je, znači, tako su Arapi bili na vjeri Ibrahima a.s., znači na tevhidu, bili su na islamu sve dok nije došao ko? Amr ibn Luhaj. Šta je on uradio, braću? On je donio kipove iz Šama u Hidžaz, je li tako? Donio je kipove u Kabu i onda su se ti kipovi obožavali i njima se dove upućivali i ibadet činio mimo Allah subhanahu wa ta'ala. Znači, i onda su šta Arapi zapali u, možete kratko reći, i onda su sebebom ti kipova Arapi zapali u širk. U širk. Hidžaz, znači u Meku stavi, ne mora stavi u Meku. Preciznije, u Kabu. Stavi u Kabu. Ja sam sad spomenuo ime šireg područja koji obuhvata i Meku i Medinu i Taif. A ti reci, donio je u Kabu kipove, jel tako? I šta je sad? Arapi su uši u širku. Dokad? Sve do Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Pa je ovo bio sebe da Allah subhanahu wa ta'ala pošalji Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Njihov širk. Šta je uradio Muhammed sallallahu alaihi sallam? Kad ga Allah subhanahu wa ta'ala poslao, šta je uradio? Polomio kipove, jel tako? Polomio kipove. Šta je uradio? Uništio širk i uništio sebebe koji su doveli do širka. To je uradio. Napišite to. Šta je uradio Muhammed sallallahu alaihi sallam? Polomio kipove i uništio sebebe koji su doveli Arape ili izvodili Arape iz vjere u širk, iz tevhida u širk. Ovo ti je najkraća, najjednostavnija, najsažetija definicija čega? Poslanstva i vjere svih poslanika. Šta su oni došli? Da spriječe širk. Da spriječe da se, da pozovu ljude da se ne čine ibadet nikome mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta su oni došli? Da vrate ljude na njihovu prirodu, da budu normalni, ko što je Allah normalne stvorio. Jel' tako? Da budu normalni, ko što je Allah normalne stvorio. Jel' tako? Da se ostane te izopatenog tog stanja i situacije u kojoj su došli zbog širka. Zbog širka. To je najkraće. I to svako zna. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prvenstveno došao radi čega? Radi širka i svi poslanici. Da odvrate ljude od širka i da ih vrate i pozovu da ibadet čine samo Allahu, znači da ih vrate na tevhid. Ovo je sažetak poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i svih ostalih poslanika. To jest da vrate ljude iz širka u njihovo prirodno stanje, normalno stanje tevhida. E sad, šta se radi desilo? Opet su ljudi živjeli na tevhidu. Živjeli, je li tako? I šta je se onda desilo? Opet se vratili na širk, na svoje neprirodno stanje. Opet se vratili na širk. Gdje? U samoj Mekki i Medini, u samom, znači, Hidžazu, odakle je poslanička misija počela. Vratili se na širk. I vidjet ćete, ovo ne morate pisati, ali da znate, da su učenjaci i nosioci dave tevhida u određenim periodima u svojim fetvama proglašavali Mekku darom kufra i širka, odnosno darom harbu. Kad se u njoj raširio širk. A to vam, braćo, jedan od takvih učenjaka je Šejh Hamed bin Atik,
nije živio davno, preselio je 1301. godine po hidžri, znači otprilike 120 i 130, hajde recimo, godina hidžretskih od ovog trenutka, prije 130 godina. Kad je tačno, u kojem periodu spominje tu fetvu, govori da je stanje Mekke i stanovnika Mekke, da je Mekka darul kufr. I da niko tad u Mekke nije smio ustati kazati da je ono što oni rade na kaburovima ashaba, na kaburovima nekih dobrih ljudi, na turbetima po Mekki što su radili, niko nije smio ustati kazati da je to širk. Kaže, da bi neko došao u Mekku i rekao, kad bi neko došao u Mekku i rekao stanovnicima Mekke, to što vi gore upućujete melecima, poslanicima i nekome drugom mimo Allaha i ashabima i tražite od njih pomoć i tražite od njih posredništvo do Allaha, to je širk. Kaže, ne bi se zadovoljili da mu urade ono što su radile Kurešije prvim muslimanima. Ni to im ne bi bilo dosta. Šta misliš kada bi ga pustili, da ostavili na miru? Ne, nego bi ga uradili sa njim više nego što su prve Kurešije radili prvim muslimanima. Vratili se ljudi, ponovo izašli iz prirodnog stanja na širku. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao, znači poslije toga opet, da dava, jel tako, osnaži, dao tevhid, pa poslije toga dao opet što je Allah htio da dadne. Dobro. Znači, zašto mi ovaj uvod napravismo? Što sad mi ovo? Da vidimo da je to šta? Čitava ljudska istorija ispunjena time. Sad čim smo počeli? Sad imamo alaih selam. Bili su ljudi na tevhidu pa širk. Pa došao Nuh, pa tevhid pa širk. Jel tako? Došao Nuh i uništio Allah sve mušrike. Sve ih uništio. I ostali ko? Muvahidi. Pa poslije od tih muvahida opet došli poslije njih mušric. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala poslao Huda, Saliha. Jel tako? Pa opet šta? Uništio mušrike, spasio muvahide. Pa poslije njih opet došli mušrici. Pa je Allah uništio, pa poslao poslanike, spasio muvahide. I tako stalno. Pa je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa tevhidom. Pa su ljudi bili na tevhidu, pa se vratili širku. Pa opet Allah dadne nasljednike, koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem, učenjake koji su na tevhidu, pa pozovu, pa se ljudi vrati na tevhid. Pa poslije toga opet. Zato ovo spominjemo. Znači da je ova borba šta? Čitava ljudska istorija ispunjena borbom. Jel tako? Između čega? Muvehida i mušri i mušrika. Između tevhida i širka. I smjenjivanje šta? Stanja upute i zabude. Upute i zabude. I tako danas imamo isto tako ljude, jel tako? Koji za sebe tvrde da su muslimani, jel tako? I pripisuju se ovom ummetu, a u stvari čine širk. I na njih se može odnositi ajetu suri Jusif, jel tako? Vama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mušrikun. Vama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mušrikun. Ne vjeruje većina njih u Allaha, a da širk ne čini. Ili većina njih vjeruje u Allaha, a širk čini. Znači, šta? Pored njihove vjeri u Allaha, širk čine, jel tako? Kao spominje se u tefsiru, isto tako ovdje tefsir ovog ajeta, ne vjeri većina njih u Allaha, kažu rububije. Vjeruju da je Allah gospodar, da je stvorio, da je obskrbitelj, da je, jel tako? To vjeruju, međutim, ibadet čine nekome drugom mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je taj širk. Učen u ibadetu. To je taj širk. Učen u ibadetu. Zašto? Širk u rububijetu se rijetko događa. Je li tako? Nije bilo poznato da je neko negirao Allaha subhanahu wa ta'ala osim Firauni, je li tako? Osim Firauna. Pa su došli onda komunisti, jel tako? Ateisti. U ovo savremeno doba. I onda su se predstavili da su došli sa nekom savremenom idejom, jel tako? Nešto su se oni sjetili posebno sad, zato što je ljudska svijest se razvijala i napredovala, jel tako? Do te mjere da su oni sad
nešto dokučili posebno, tako. A u stvari šta su dokučili? Ono na čemu je Firaun bio davno, davno prije nove ere. A to su oni dokučili. Na čemu je Firaun bio davno prije nove ere, tako. Prva država dole, ona što se spominje u istoriji, gdje god otvori službenik istorije, u Egiptu, to je tad bilo. To su oni, to je njih razvoj njihove svijesti doveo ih i vratio ih unazad, ne stoljeće i dva, nego milenije unazad. Znači, to je to. Tako da, taj širk u rububijetu, on je rijedak, rijetka pojava, i to je širk, i to je širk. Iako je čudan taj širk, jer Allah subhanahu wa ta'ala za Firauna kaže šta? وَجَحَدُوا بِهَا وَسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًا. Oni su je negirali, a u svojoj duši su bili u nju ubijeđeni. Znači, znali su, iznutra su ubijeđeni, ne mogu negirati to da budu u to ubijeđeni. Ali su to negirali radi čega? Zulmen, nepravedno, i ruven, tražeći šta? Prestiž na dunjaluku i onaj, te dunjalučke visoke stepene. Inače, Allahu subhanahu wa ta'ala, širk koji se dešava je u ibadetu. Ovo što se desi, znači da negiraju Allah subhanahu wa ta'ala, to je, kaže, ili ga moraš smatrati, znači inađijom, jel tako, inađijom, da on samo iz inata negira Allah subhanahu wa ta'ala, ili da nije normalno, jel tako, da nije normalno. Zašto? Zato što zdrav razum, jel tako, upućuje na Allah subhanahu wa ta'ala, ne treba nikakvo zamišljanje. Svako stvorenje mora imati svog stvoritelja, jel tako? Sve što postoji mora imati onoga koga je dovelo do u svijet postojanja. Prije nek što je postalo, šta je bilo? Ništa, jel tako? Pa je došlo u svijet postojanja. Da bi došlo u svijet postojanja, uvijek ima, znači, mora biti onaj koji ga je doveo i stvorio iz ništa. Doveo ga tu, da bude u svijetu postojanja, jel tako? Svako stvorenje mora imati svog stvoritelja, to je čist razum, jel tako? E, onaj ko to negira, znači, može negirati samo iz, znači, oholosti, da se, znači, bude ubijeđen u sebi, ali negira javno, jel tako? Ili da, znači, nije onaj normalan, jel tako, da nema zdravu pamet, ili da jednostavno prelazi preko onoga čemu, što mu nalaže njegov zdrav razum, da pogazi to što mu nalaže njegov zdrav razum, a to se ne uzima u obzir, jel tako? Svako ko gazi ono što mu nalaže njegov zdrav razum, to se ne uzima u obzir, to nije nikakvo znanje, nikakva pamet. Pa je prvo pitanje, znači, nakon ovog objašnjenja kako su ljudi skrenuli, ovo je samo uvod, znači kako su ljudi skrenuli, i skretanje ljudi, jel tako, ljudskog roda, iz tevhida u širk, onda govorimo o širk, jel tako, kad su skrenuli sa tevhida u širk, da vidimo šta je taj širk, šta je taj širk, pa ćete napisati sljedeći naslov za sljedeći ders, širk, definicija i vrste. I to ćemo ostaviti za sljedeći deset Allahovo. I njegove vrste. Ovo za djecu, znači objašnjenje. Znate što znači definicija? Definicija je da kažeš, da objasniš šta je to. E sad ti treba da definišeš šta je mikrofon, jel tako? Definicija mikrofona, jel tako? Ili definicija olovke. A? Pa kažeš, olovka ti je jedan drveni predmet kroz čiju sredinu je, ili čiju sredinu ima onaj, kako, grafični onaj srž, jel tako, koji ostavlja trag po papiru. E, to je definicija, znači da objasniš šta je nešto, jel tako, ali da ga objasniš tako da svakome bude jasno šta je to. I da ga objasniš tako da ne pomiješaš sa nekim drugim, to je definicija. Kad nešto definišeš, znači definicija mora da obuhvati njegovo značenje od početka do kraja. Ne smije ništa ispustiti, a ne smiješ ništa dodat kada pomiješa čovjek sa nečim drugim. E, to je. Znači, moraš sad objasniti šta je širk,
da bude jasno da nikad ne pomiješa sa tevhidom, je li tako? Ili sa nečim drugim. E, to je definicija. E, višestruka znači korist, inšala, i ovi naši mlađi što prirasta i malo vas obilno nagradi. Ovo je, znači, alhamdulillah, dobro, vaša pažnja je dobra.